Reakcije u Subotici, kako u čitavoj Srbiji i na svim kontinentima, su fenomenalne. Od samog dana kada je Vojislav Šešelj oslobođen, telefoni na non-stop zvone, ljudi dolaze u stranku i što je najvažnije, stari članovi, razočarani članovi Srpske napredne stranke, kao i drugi stranaka, ima najviše socijalističke partije Srbije, dolaze i popunjavaju pristupnice. Znači, očekujemo da će u narednom periodu Srpska radikalna stranka biti broj jedan i da će to u poziciju zauzeti na izborima. To nije nerealno. Znači, po sadašnjim istraživanja imamo preko 20%. Od četvrtka ja vjerujem da je to već prešlo 30% i da ćemo biti broj jedan na sljedećim izborima. Kako će to uticati uopšte na političku situaciju, na političku scenu Srbije? To će uticati odlično, zato što će konačno jedna prava, poštena i patriotska stranka doći na čelo Srbije. Imaćemo podršku Ruske federacije, imaćemo podršku i drugih zemalja. Vidite šta se dešava i u Sjedinjenim američkim državama, uskoro će i tamo doći novi predsjednik, Donald Trump, koji je javno i stavio na svoj internet sajt da ima podršku doktora Vojislava Šešelja i to će svakako uticati na globalnu politiku i na promjenu politike SAD-a ka svim ostalim zemljama, a naročito Srbije, jer Donald Trump se izvinio za bombardovanje što nije nijedan političar do sada radio u Sjedinjenim američkim državama.